Uslovi za studiranje na Univerzitetu u Banja Luci su među najboljim u regionu, a vlada Republike Srpske kontinuirano radi na podizanju kvaliteta obrazovanja, rekao je ministar za naučno-tehnološki razvoj i visoko obrazovanje Srpske Željko Budimir. Ovo je važna manifestacija zato što studenti đacima, maturantima predstavljaju kako je studirati u Republici Srpskoj i kakve oni imaju iskustva. Univerzitet u Banja Luci ovo već tradicionalno organizujem i mogu reći da ovo ima dosta dobrih rezultata. Znate, njih studenti odvedu na fakultete, objasne one osnovne stvari o studiranjima i đake interesuje kakav je studentski život. Ono, vlada Republike Srpske finansira i smještaj i redovne studente koji redovno upisuju godine, tako da ovi uslovi koje mi imamo kad je u pitanju studiranje su među najboljima u regionu. Dan otvorenih vrata organizuje se u okviru manifestacije Dani studenata Univerziteta u Banja Luci, čiji je cilj afirmacija i promocija studentskog života. Dani studenata kao najveći studentski događaj u Srpskoj, koji ove godine traje do 24. aprila, ponudit će široku paletu aktivnosti, studentske sportske igre i festival fakulteta, projekcije na otvoreno, mnoge radionice, edukacije, predavanja i panel diskusije. Univerzitet u Banja Luci nudi široku paletu fakulteta, akademije, uopšteno studijskih programa, tako da na maturantima je zaista veliki izbor što se tiče fakulteta, odnosno akademije. Danas, možda i Nikola spomenuo, smo ugostili oko 2000 maturanta iz cijele Republike Srpske i evo već drugu godinu za redom punimo upravo ovu univerzitetsku sportsku dvoranu sa mladim ljudima i budućim studentima Univerziteta u Banja Luci. Organizatori dana studenata su Studentski parlament Univerziteta u Banja Luci i Unija studenata Srpske.